Dobroveče, pratite Hroniku dana, radio, televizija i Gračanica. U poslednje 24 sata u srpskim sredinama na Kosovu registrovano je 28 novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopšteno iz kriznog štaba opštine Kosovska Mitrovica. Prema podacima iz poslednjeg izveštaja, od 96 obrađenih uzoraka, pozitivni slučajevi su registrovani u Severnoj Mitrovici 10, Leposaviću 6, Štrpcu 6, Zvečanu 4 i Zubinom Potoku 2. Na teritoriju opštine Gračanica kod još 7 osoba potvrđen je COVID-19. Na infektivnoj klinici u Lapljem selu hospitalizovano je 49 pacijenata. Krizni štab poziva na oprez i na poštovanje propisanih mera. U srpskim sredinama na centralnom Kosmetu sve više poljoprivrednika se bavi proizvodnjom povrća u plastenicima. Među prvima u ovom poslu oprobala se osmočlana porodica Žarka Jovanovića u selu Ugljare kod Kosova polja, koja je prvi plastenik podigla 2000. godine. Jovanovići u svoja 4 plastenika na 10 ari povrće uzgajaju tokom cele godine, a trenutno je aktuelna proizvodnja rasada. Aktuelno je povrće, paradajz, paprika, krastavac, bit će tu i lubenice i dinje, kalemljene lubenice, kalemljene dinje, tikvice, paradajz, čeri. Mi uglavnom svake godine insistiramo da rasad bude, da stigne uvek 1. aprila. A kod nas se rasađuje tako od 22. marta kreće rasađivanje, kod nas, u našim plastenicima. Uvek uvodimo neke nove sorte jer naše tržište i mušterije uvek traže nešto novo i onda mi prvo kod nas svake godine isprobamo, vidimo kakvog je tog kvaliteta i da li je uspešno na našem području i onda naredne godine uvodimo u proizvodnju i u prodaju. U radu u plasteniku uključena je kompletna porodica od najmlađih do najstarijih članova. Ono što je najvažnije je da Jovanovići nemaju problema sa plasmanom, već godinama imaju stalne mušterije i često se desi da je potražnja znatno veća od onoga što mogu da proizvedu. Najmlađe do najstarije nas, koji mi stariji pomažemo malo koliko možemo, uglavnom svi smo uključeni u posao. Jer ovaj posao traži više radne snage i više posla. Proizvodimo sve kvalitetno, sve semenska roba. Hibridno semena nemamo primjedbe uopšte do sada. Nema problema apsolutno ni sa plasmanom kako rasada, tako ni gotovih proizvoda. Ni sa plasmanom, ni gotovi proizvodi idu kada sad krenemo. Prvo naše potrebe zadovoljimo nešto, onda počne prodaja i to traje do novembra, mjeseca, decembra, cele godine, isti tempo. Boraveći u poseti ovoj vrednoj i složnoj porodici i slušajući sa koliko ljubavi pričaju o proizvodnji povrća, nije teško zaključiti da rad u plastenicima Jovanovići ne posmatraju samo sa materijalne strane. Oni jednostavno uživaju u ovom poslu. Nega kože lica za pripadnice lepšeg pola u hladnim zimskim danima i usled svakodnevnog nošenja zaštitnih maski predstavljaju pravi izazov. O tome koliko zdrava ishrana, pravilna nega i higijena utiču na zdravlje kože pričala nam je Kristina Radovanović, kozmetičar iz Kosovske Mitrovice. Svakog dana koža lica izložena je različitim spoljnim uticajima. Hladni dani, genetika kao i nedovoljna nega mogu izazvati promjene na koži kao i starenje. Pravilna nega lica je jako važna i to je jedini način da kožu održimo zdravom i zategnutom. Posetili smo salon lepote u našem gradu i pitali kozmetičare kako da naše lice uvek izgleda besprekorno.
Pri prvom susretu sa klijentom prvo uočavamo, znači prvo vršimo pregled kože, uočavamo koji je tip kože. Postoje 4 osnovna tipa kože, to je normalna koža koja nije previše ni isušena niti masna, postoji suva koža kod koje je smanjena masnoća, onda imamo masnu kožu i kombinovanu koja sadrži sve tipove kože. Imamo uzrasta od 12-13 godina pa sve do 60 godina. Problematika kože je različita. U periodu, znači, uzrasta od 12 do 20 godina uglavnom jeste taj period adolescencije i puberteta gde su oni skloni aknama, mitisirima i gde je posvećenost koži jako bitna, rađenje higijenskih tretmana i pravilna nega. Kristina Radovanović navodi da je za održavanje kože lica najvažnija hidratacija i unos dovoljno tečnosti. Jedan od trenutno najtraženijih tretmana u njenom salonu. Tretman koji ćemo ovde raditi jeste higijenski tretman. To je prvi i osnovni tretman gde ćemo lice i čistiti i dubinski hidrirati. Hidratacija kože u zimskom periodu je jako bitna, mnogo više nego u letnjem periodu. Nošenje maske u ovom periodu jeste neophodno, ali samim tim nošenje maske nosi velike posledice, jer trebamo izbegavati da nosimo sintetičke maske, da se one da budu od prirodnih materijala, kako ne bi izazivale iritaciju, svrab i izlazak samih akni, koje se kasnije upale, stvaraju upale i budu jako bolne. Nakon svakog skidanja maske, lice se i ruke operu, umiju i da se lice dezinfikuje antibakterijskim losionom, i da se namaže krema koja je hidratantna kako bi upila koža, pogotovo u ovim zimskim periodima. Najskuplja šminka ne može sakriti nedostatke na koži lica koje nije zdravo. Zato je pored pravilne nege jako bitna i dobro izbalansirana ishrana puna vitamina i izbjegavanje šećera. Sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano i toplije. Posle podne oblačno, ponegde sa slabom kišom. Najniža temperatura od 1 do 8, a najviša od 16 do 19 stepeni. Pratili ste Hroniku dana. Hvala na pažnji.